Gimnazija Filip Višnjić Bijeljina obilježit će u septembru mjesecu 100. godina postojanja. Obilježavanje ovog važnog jubileja traje od početka godine, a za 7., 12. i 19. septembar predviđeno je nekoliko događaja koji počinju manifestacijom pod nazivom U šetnji sa gimnazijalcima. Ona će biti održana 7. 9. sa početkom 17.30 kada je planirano okupljanje na platovu, odnosno na parking ispred Saborne crkve, a onda simbolično sa 1919 koraka s Maračanskom ulicom do same škole. To će trajati negdje od 18 do 18.30, nadam se ne bi trebalo dugo traje šetnja, a onda smo predvidjeli obilazak škole, dakle za bivše gimnazijalce, pa i sadašnje, ali uglavnom se ovo odnosi na bivše gimnazijalce, roditelje, prijatelje škole, dakle da posjete školu, da vide školu, da prođu kroz nju kao jedan mali dan otvorenih vrata i nakon toga će biti jedan koncert grupe Štrajk. 12. septembra je predviđena glavna manifestacija, odnosno nekoliko događaja u toku dana. U 18 sati je zakazana izložba u muzeju Semberija povodom, dakle, 100 godina. U 19 sati svečana akademija u Centru za kulturu Semberija. I nadam se da evo pozivamo sve koji su zainteresovani da dođu, da i na otvaranje izložbe, a i uopšte na samu akademiju. Ono što je jedna lijepa stvar, to smo dobili ponudu, a i na organizacionom odboru je bio predlog da se uputi poziv poštama srpske i oni su poslali jednu ponudu da se uradi poštanska markica sa logom gimnazije i već smo je dobili, odnosno dobili smo predlog, ja ne mogu sad vama to da dam, pošto je zakazano za 19. promocije same markice i uopšte puštanje u promet taj dan. Tako da vidjet ćete 19. bit će ovdje promocija u školi, eto i to je još jedna lijepa stvar da ostavimo neki trag u našoj zemlji. Gimnazija Filip Višnjić u Bijeljini za 100 godina postojanja i rada na put je izvela oko 15.000 učenika. Veliki broj njih danas su uspješni i ostvareni ljudi u strukama za koje su se opredijelili. Svečanost povodom obilježavanja stogodišnjice biće prilika za podsjećanje na istorijske detalje, ali i za evociranje uspomena na gimnaziju nekada i sada, navode iz ove ustanove.